Vlada Srbije odustala od prodaje Telekoma, izjavio premijer Vučić. Uništit ćemo svakog ko preti ruskoj vojsci u Siriji, izjavio je ruski predsednik Putin. Kompletna uprava fudbalskog kluba Partizan podnela ostavku posle poraza od nemačkog Augsburga u Ligi Evrope. Vlada Srbije donela je odluku da ne proda Telekom Srbija, saopštio je danas srpski premijer Aleksandar Vučić na vanrednoj konferenciji za novinare. Vlada je jednoglasno donela takvu odluku. Vučić je rekao da je takva odluka doneta jer ponuđena cena nije bila zadovoljavajuća. Vlada Republike Srbije, bez obzira na to što je ova ponuda viša, mi smatramo da nije dovoljno visoka, donela je odluku da ne pristupi prodaji Telekoma Republike Srbije. Dakle, Telekom Srbije ostaje u rukama Republike Srbije. To nosi sobom značajne rizike. On je na konferenciji za novinare objasnio da to znači uvođenje profesionalnog menadžmenta, verovatno po ugledu na ono što je urađeno u Železari, ali je i napomenuo novinarima da ga ne drže za reč, jer je sve vreme razmišljao i o privatizaciji, pa kako je rekao, o ovoj opciji nije dovoljno razmislio. Dobijeno je 6 obavezujućih ponuda o kupovini akcija Telekoma Srbije, a jedna ponuda se izdvajala, rekao je Vučić i dodao da je ta ponuda bolja nego ona iz 2011. godine. Vučić je rekao da se nada da će za 4 godine Telekom povećati svoje performanse, te da će cena realno biti veća nego što je sada ponuđena. A o ponuđeni ceni rekao je da je nešto niža od one koje je vlada Srbije očekivala, ali i da je vlada donela odgovornu i ozbiljnu odluku, imajući u vidu interese građana. Najozbiljnija ponuda došla je od Američkog investicionog fonda, rekao je Vučić, navodeći da zbog ugovora ne može da iznese više detalja, ali da na tu ponudu nije bilo drugih primedbi osim visine cene. Kako je rekao, vlada Srbije je očekivala cenu koja je bila dogovorena i sa predstavnicima sindikata. On je dodao i da se sa njima vlada nije slagala oko privatizacije Telekoma, jer su sindikati bili protiv toga, a vlada za privatizaciju. On je rekao da o tome koja firma je bila zainteresovana za kupovinu Telekoma ne može da govori jer bi u tom slučaju prekršio zakon. Privatizacioni savjetnik za Telekom je kompanija Lazard, a tender za prikupljanje ponuda za kupovinu većinskog kapitala te kompanije objavljen je jula ove godine. Takođe, Vučić nije mogao da odgovori ni na pitanje novinara o tome koliko je novca bilo ponuđeno, ali da cena svakako nije bila zadovoljavajuća. Kako je rekao, teška srca je odlučio da ovu ponudu ne prihvati i dodao da vlada ne prodaje nikakvu srebrninu i da nije postojala ideja da se Telekom proda da bi se napunio budžet. Vučić je ponovio danas da je njegov i posao vlade Srbije da radi u najboljem interesu građana. Kako je rekao, ni sam ne pamti da je bio u takvoj vrsti nedoumice ni u takvoj situaciji da veoma teško donese odluku kao što je ova. Vučić je objasnio i da vladi Srbije novac od Telekoma nije potreban za budžet, ani za izbornu kampanju. Premijer je naglasio da će vlada Srbije morati da radi napornije da bi Telekom imao još bolju poziciju na tržištu. Nadam se da će sada da ućute svi oni koji kažu da je prodaja Telekoma nacionalna izdaja, naglasio je premijer i izrazio nadu da će za 4 godine Telekom možda vrediti više nego sada. Telekom mora da se izbori na tržištu i on će morati da poštuje sve zakone tržišta, rekao je premijer. Najveći akcionar Telekoma je država sa 58,11% akcija. 20% akcija je u vlasništvu kompanije, dok 14,95% akcija posjeduju građani, a 6,94% zaposleni i bivši zaposleni Telekoma. Pre 4 godine procena je bila da Telekom vredi 2,2 milijarde evra i tadašnja vlada je za paket od 51% akcija te kompanije tražila minimum od 1,4 milijarde evra, a jedini ponuđač Telekoma Austrije ponudio je 1,1 milijardu evra. Podsećanja radi, Mobtel Srbija prodat je stranom partneru za 1,513 milijardi evra 2006. godine, što je jedna od najvećih privatizacija u Srbiji. Šefica pregovaračkog tima Srbije Tanja Miščević ocenjuje da otvaranje prvih poglavlja predstavlja značajan napredak i podršku Srbiji, ali ističe da u daljem procesu neće biti povlastica i da nema lakih poglavlja. Druga međuvladina konferencija i otvaranje poglavlja 32 o financijskom nadzoru i 35 o praćenju normalizacije između Beograda i Prištine početak su nove faze u ostvarivanju svih obaveza nakon skrininga koje je potrebno ispuniti da bi Srbija postala članica Evropske unije. Po pitanju poglavlja 35, Tanja Miščević objašnjava da Srbija jeste u dobroj meri spremna za implementaciju i to pokazuje i sada.
Ona je istakla da Srbija vrlo ozbiljno shvata značaj tog poglavlja, kao i 23 i 24, za koje kaže da imaju istu težinu kao i 35. Zato nam je i cilj da početkom naredne godine otvorimo poglavlja 23 i 24. To znači ne samo dodatni, već i uporni rad na sprovođenju svega što ta poglavlja obuhvataju, rekla je Tanja Miščević i dodala da je kalendar mogućnosti za međuvladine konferencije takav da je prvi moment za otvaranje ta dva poglavlja mart 2016. godine. To je, kako je konstatovala, dosta brzo, jer još ima mnogo elemenata koje bi pre njihovog otvaranja trebalo kompletirati. Oznaka bivša Jugoslovenska Republika Makedonija, postavljena pre desetak dana na novootvorenoj deonici koridora 10 kod Vladičinog Hana, izazvala je negodovanje makedonskih vlasti koje su hitno pozvale na konsultacije ambasadorku Srbije u Skoplju Dušanku Divjak Tomić, pišu Večernje novosti. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić je za novosti izjavio da ne vidi razlog za primedbe Skoplja. Njima sada smeta ta tabla, a nama ne treba da smeta to što su u UNESCO glasali za prijem Kosova, upitao je Dačić. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je danas da neki pokušavaju da organizuju provokaciju protiv ruske vojske u Siriji i upozorio da će svaka sila koja preti ruskoj vojsci u Siriji biti uništena. Naređujem da se oštro odgovori, rekao je Putin na godišnjem proširenom kolegijumu Ruskog ministarstva odbrane, prenosi Sputnik. Putin je pohvalio akcije ruskih oružanih snaga, rekavši da su nanele znatnu štetu teroristima u Siriji i zahvalio se vojnicima na hrabrosti i profesionalnosti, preneo je TASS. Prema njegovim rečima, akcije ruske avijacije pomažu u udruživanju napora sirijske vlade i slobodne sirijske armije. Jedinice sirijske slobodne armije, koje broji oko 5000 osoba, zajedno sa vladinim snagama vode ofanzivu protiv terorista, rekao je Putin. Povodom Dana Ustava Ruske Federacije, narodnom poslaniku Dragomiru J. Kariću u Moskvi uručeno je prestižno priznanje godišnje nacionalne nagrade Ekonomski oslonac Rusije za 2015. godinu. Ovo priznanje Kariću je dodelio deputat Ruske Dume, Konstantin Aleksandrović Lazarev, i to za, kako je obrazloženo, višedecenijski rad i njegov doprinos u obezbeđivanju ekonomske bezbednosti Rusije. Godišnja nacionalna nagrada Ekonomski oslonac Rusije osnovana je na inicijativu poslanika Državne Dume Ruske Federacije, Fondacije za podršku poslovnim inicijativama. Važna misija nagrade je podrška politici predsjednika i vlade Ruske Federacije u oživljavanju, očuvanju i razvoju tradicije preduzetništva u ruskoj državi, podrška i promocija najboljih predstavnika domaćeg biznisa, bez obzira na obim, pravac i sferu njihove delatnosti, kako malih preduzeća koje pružaju usluge stanovništvu, tako i giganata iz energetskog sektora. U ekspertskom istraživanju svih nivoa ruskog preduzetništva, koji su predstavljali različite regione zemlje, korišćeni su zvanični podaci Federalne državne statističke službe, Ministarstva za ekonomski razvoj i drugih izvora informacija. Prilikom izbora laureata uzeti su u obzir ne samo proizvodno-ekonomski pokazatelji, već i pokazatelji socijalnog angažmana, pošto socijalna sfera polako postaje zona odgovornosti ne samo države, već i privatnih preduzeća. Kompletna uprava fudbalskog kluba Partizan podnela je ostavku posle eliminacije od nemačkog Augsburga u poslednjem kolu Lige Evrope, javljaju beogradski mediji. Pozivajući se na nezvanične izvore bliske klubu, B92 je na svom sajtu objavio da su se čelnici šampiona Srbije povukli sa svojih funkcija na zahtev navijača crno-belih, koji su odmah po okončanju susreta u Humskoj 1 skandirali uprava napolje. Partizan je u sinoćnoj utakmici na svom stadionu poražen od nemačkog Augsburga sa 1-3, čime je propustio priliku da nastavi takmičenje u nokaut fazi Lige Evrope na proleće. Do kraja dana oblačno, tmurno i maglovito, ponegde sa slabom kišom, susnežicom i slabim snegom. Temperatura od 3 do 7 stepeni. U Srbiji sutra posle hladnog jutra tokom dana sunčano i toplije. Jutarnja temperatura od minus 4 do 2, najviša dnevna od 5 do 10 stepeni. I u Beogradu slično vreme, temperatura od 1 do 7 stepeni. Ostale vesti pogledajte na našem sajtu.